Kedalike urihim Allahu amalahum hasratin alaihim. Hasretun u arapskom je najteži oblik kajanja. Znači, najteži oblik kajanja kada kajanje ne koristi. I zato razuman je čovjek koji ovdje na dunjaluku uzme pouku i ovdje popravi samog sebe i razmisli da se ne bi kajao kada mu kajanje neće koristiti. Koliko smo se puta pokajali ovdje na dunjaluku zbog rečena? Nismo uradili, mogli smo, nismo, trebali smo iskoristiti, nismo iskoristili, tako. I prođe vrijeme i završi. A sve mu vrijeme, kada vrijeme prođe nečemu, ovdje na dunjaluku, teško je to više nadoknaditi. Pa kako onda kad se promijeni i dunjaluk i evo, jel, nastane ahiret, nema više dunjaluka i stanovnici drugačiji i mjesto čovjeku određeno, nema povratka. Oma hum bihari džine minen nar. I oni neće nikada izići iz vatre. I ovome je dokaz mišljenju na kome ehlu sunnet definitivno, to je da džennet i džehennem, da su to dva Allahova stvorenja koja neće nestati. Neće nestati. Trajni su. I mišljenje koje, u kome se kaže da je od Allahove potpune milosti da džehennem jednoga dana nestane, mi smo o tome pričali. O tome smo posebno govorili, znači spominjali smo ono što je pripisano šejhu Islamu ibn Tejmiji, da je on to opovrgao u njegovim riječima, znači i da to nije potvrđeno od njega, rahimehullahu ta'ala. Ola yadkhuluna al-jannata hatta yalja al-jamalu fi sammi al-khiyat. I oni neće ući u džennet sve dok debelo uže ne prođe kroz iglene uši. Po jednom tumačenju, a po drugom dok deva ne prođe. Jer ovdje je došao džemel, džemel je deva. Ali džemel se odnosi na debelo uže, pa bilo tumačenje ja uže, nekako debelo, veliko, je li tako? Ili ovaj, ne može nijedno drugo proći kroz iglene uši. Znači, hoće se kazati, nemoguće je to da se desi. Kad bi se ljudi džini udružili da provuku nekako debelo uže kroz iglene uši, ne mogu to uraditi. Nema te opcije. Pa kako onda, ovaj, tako isto, znači, nemoguće je da se desi da uđu, znači, u džennet.